Opštini Pećinci pripala je zahvalnica Agencije za međunarodnu saradnju vlade Nemačke GIZ i Asocijacije Duga za izuzetne napore u borbi protiv pandemije COVID-19 i za posvećenost razvoju usluga socijalne zaštite za osetljive grupe. Uručujući priznanje Siniši Đokiću, predsjedniku opštine, Aleksandar Prica, predsjednik Asocijacije Duga i koordinator dva programa GIZ-a u 15 lokalnih samouprava u Srbiji, koje GIZ podržava dugi niz godina, najavio je podršku i u narednom periodu. Ono što mogu da najavim danas i u Pećincima jeste da će GIZ sve do aprila 2023. godine također podržavati i vašu opštinu, ali i posle 2023. praktično sve do ulaska u Evropsku uniju, Agencija za međunarodnu saradnju vlade Nemačke će biti uz našu zemlju i pre svega uz ovih 15 jedinica lokalnih samouprava koje već godinama podržava u nekoliko oblasti, pre svega kada je socijalna zaštita u pitanju, ali i kada je turizam i poljoprivreda. Opština Pećinci je imala podršku pri izradi dva glavna dokumenta. Strategije socijalne zaštite opštine od 2020. do 2025. i odluke o socijalnoj zaštiti, rekla je Dragana Krstić, načelnica opštinske uprave opštine Pećinci. Pored četiri edukacije za pružaoce usluga socijalne zaštite, usledila je i pomoć u vidu maski, laptopova, pa čak i električnih bicikala za gerontodomaćice. U vremenu kada smo započeli ove projekte zadesila se i pandemija COVID-a, tako da smo zajedno u saradnji dosta uradili vezano za usluge socijalne zaštite za vrijeme same pandemije. Tu nam je GIZ i Asocijacija Duga dosta pomogli njihovim donacijama koje su bili u vidu maski, u vidu rukavica, zatim donirali su nam i bicikli za gerontodomaćice. To su dva projekta koje inače opština Pećinci finansira na našoj teritoriji pored dnevnog boravka za decu sa posebnim potrebama, to su gerontodomaćice za stara lica na teritoriji opštine Pećinci. Posebno na početku pandemije koronavirusa bilo je jako teško, ali zahvaljujući koordinaciji svih ustanova te timovima na terenu koji su pomagali korisnicima socijalne zaštite, svi planovi su realizovani. Tome je doprinela i saradnja sa agencijom GIZ, čulo se pored ostalog na svečanom uručenju priznanja.